Izborni proces je okončan, većina glasačkih mjesta je zatvorena. Možemo reći da smo zadovoljni sa izbornim procesom, on je protekao mirno bez nekih većih incidenata. U određenim opštinama su primijećene anomalije. Naši predstavnici na terenu su odreagovali prigovorima. Nadam se da će CIK i lokalne izborne komisije uvažiti prigovore i kazniti one neodgovorne. Značajnije primjedbe su bile u opštini Stari Grad i opštini Fonjica, te na području opštine Liđa, gdje su određeni aktivisti upućivali glasači i davali upute o glasanju na sami dan glasanja. U opštini Stari Grad, u mjesnim zajednicama Bistrik i Širokača, bilo je oštećeni glasački listića i nije se uklapao ukupan broj listića koji je zadužen, te u glasačkim kutijama su nalažene i upute za glasanje. Glavni još problem u izborima je bio licima čija je lična karta istekla, a imali su predatu potvrdu o glasanju. Mi smo se tu cijeli dan sa Agencijom za identifikacijska dokumenta i sa CIK-om dopisivali, ulagali prigovore i dobar dio tih građana ipak na kraju uspio ostvariti svoje biračko ustavom zagarantovano pravo. U ovom momentu počeli su nam pristizati i rezultati sa terena, sa područja određenih opština iz HNK. Imamo ukupno do sad obrađeni oko 30.000 listića vezano za izbor članova predsjedništva i možemo reći da smo zadovoljni prvim rezultatima. Gospodin Bakir Izetbegović ubjedljivo vodi ispred svih ostalih kandidata. Pa negdje, ovo su početni rezultati, ali on ubjedljivo vodi preko 50% u ovom momentu tih obrađenih listića naspram 20% najbliže kandidate. Mi očekujemo da će gospodin Izetbegović pobijediti, da će Stranka demokratske akcije biti vodeća politička partija u Bosni i Hercegovini, federaciji i u kantonima i da će koalicija Domovina imati presudan utjecaj na formiranje vlasti u RS-u. U ovom momentu prvi su nam stigle iz HNK i dio perifernih opština iz Sarajeva i rezultati su sasvim zadovoljavajući i povoljni za Stranku demokratske akcije i njene kandidate.